Opština Svrljig poznata je po proizvodnji i izvozu lekovitog bilja, ali otkupljivači i prerađivači iz ovog kraja susreću se sa problemima u poslovanju. Da bi se pomoglo preduzetnicima iz ove oblasti, predstavnici ministarstva su održali sastanak u Svrljigu. Najveći problem otkupljivača lekovitog bilja su dozvole na koje se čeka više od mjesec dana. Ovo je jedan od serije sastanaka koji će unaprediti izdavanje dozvola i uklopiti sve u sistem elektronske uprave koji se razvija u celoj državi, naročito u ovom prvom mahu u vezi svih dozvola i svih propisa koji se primenjuju na preduzetništvo i u ovom slučaju otkupljivače bilja. Otkupljivači iz ovog kraja su negodovali zbog toga što za dozvole plaćaju napred, što je slučaj samo u Srbiji. Pored toga, zbog dugog čekanja na dozvole za otkup i preradu lekovitog bilja, preduzetnici gube kupce u inostranstvu. Ogromna količina biljaka sa ovog svrljiškog područja, koje je, rekli smo, izuzetno pogodno i plodno za razne vrste lekovitog bilja, se izvozi u inostranstvu, znači Engleska, Amerika, veliki deo Evrope. Ono što smo mi želili da postignemo na inicijativu našeg narodnog poslanika Milije Miletića i predstavnika ovih naših privrednika koji vrše otkup bilja jeste da se eto u direktnom kontaktu i razgovoru sa predstavnicima iz ministarstva koji su se stvarno, evo ja sa ovom prilikom njima i zahvaljujem, izašli u susret i evo došli ovde u Svrljig kako bi čuli ove sve te potrebe i neke sitne probleme koji su vezani, eto jeste konkretno u ovom slučaju za te neke rokove, da vidimo na koji način to možemo da ubrzamo i da svi budu na dobitku. Otkupljivači tvrde da je zbog velikih taksi i dugog čekanja za dozvole robu lakše nabaviti iz Albanije, što većinom i rade. Oni ističu da pored državnih taksi plaćaju taksi javnom preduzeću Srbija šume ukoliko bilje beru sa područja kojim oni upravljaju. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede su se založili da ubrzaju proces dobijanja dozvola kao i da povećaju broj telefonskih linija na koje preduzetnici mogu da se jave za sve svoje nedoumice i probleme.